Koji je ovdje put? Da vidimo ko ovdje hrani. Kako neki slatki. Evo ja te snimam. Kako ste slatki. Pravi ste meteljaci. Ko će više ovdje? Kućeš više, devojčice. Dođi ovdje, dođi ovdje. Dođi. Ko to plače? Gdje je pet Mišo? Kako smo slatki. Kako smo slatki. Hoćemo da se igramo, a ništa ne znamo. I'm about you. Ljubavi. Predivno. Zdravo. Zdravo. Gdje? A gdje si ti? Ko je ovdje sladak? Ko je ovdje Mišo? Predivno. Šta je bilo? Šta je bilo? Šta je bilo? Debela kuca. Kakve zube ima ova kuca. Gdje će kući? Ne može gdje. Nano, otvori Kini vrata. Majka je otišla na letu. Otvori Kini vrata. Spasi me, spasi me. Gdje ćeš? Gdje ćeš? Pi smrdo jedan. Smrdo. Šta je bilo? A šta ćeš? I ti, i ti, i svi. Kućeš, jadan, kućeš. Što debela kuca? Aj. Kolika glavaca, kuca, glavaca. Uzmi ovog nam, uzmi ovog. Dođi kuće. Bježite od mene. Zagubio se. Hop, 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 hop. Kućete. Šta ću radim? Ne znam kuće više. Otvorila se vrata. A nisu. Gdje ste? Nano, šta je njemu? A ništa nego ne izgubio se pa. Zdravo. Zdravo. Vidjeli ćemo. Ćao.